Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijelčić. Na nadvožnjaku na putu između Stare Pazove i Starih Banovaca jutro se dogodila saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovala dva putnička automobila, a oba vozača su povređena i zbrinuta u Beogradu. Kako se na licu mesta moglo videti, jedan automobil je od siline udara sleteo u dubok kanal sa desne strane kolovoza. Uviđaj na licu mesta izvršila je patrola saobraćajne policije i Stare Pazove. Ministar privrede Srbije Dušan Vujović izjavio je da će na sutrašnjoj sednici vlade Srbije biti doneta odluka o poskupljenju struje, govoreći u uslovima koje je pred Srbiju postavio Međunarodni monetarni fond, a među kojima je i cena struje. On je rekao da će na sutrašnjoj sednici biti dokument koji se šalje u Vašingtona, u kom se preciziraju sve stvari koje su se dogodile u prvom kvartalu ove godine. Po dogovoru sa MMF-om, struja je trebala od 1. aprila da poskupi za 15%, ali je na predlog vlade odlučeno da se taj rok pomeri. Povodom izjave pokrajinskog premijera Bojana Pajtića da vlada Srbije prestane da favorizuje strance u vojvođanskoj poljoprivredi, Srpska napredna stranka se oglasila saopštenjem u kojem se navodi da su građani Vojvodine godinama taoci jednog čoveka, šefa kriminalnog režima u Vojvodini Bojana Pajtića i njegove najgore i najduže vlasti u istoriji Srbije koja je opljačkala i uništila sve što se moglo. Srpska napredna stranka pozvala je Bojana Pajtića, koji ništa ne radi korisno i danima ne dolazi na svoje radno mesto, da podhitno podnese ostavku i građane spase svoje štetočinske politike u pokrajini koju je osiromašio i upropastio. Krajnje je vreme da Pajtić ustane iz fotelje vojvođanskog premijera za koju se besramno svim silama drži sa svega 6% podrške građana, navodi se u saopštenju službe za informisanje Srpske napredne stranke. Zbog planiranih radova na elektromreži, sutra u periodu od 9 do 14 časova bez električne energije će biti Novi Banovci, i to ulice Dunavska, Vojvođanska, Ribarska, od broja 27 do kraja ulice Skendera Kulinovića, Banatska, Dervinska, Zemunska, od broja 68 i 77 do kraja i Vinogradska ulica. Također sutra u periodu od 10 do 11 časova bez struje će u Staroj Pazovi biti ulice Svetosavska, od broja 75 do kraja ulice, i to ne parna strana. Ulica Vuka Karadžića, Georgija Mihajlovića, Radnička, Dunavska, Zanatlijska, Branka Radičevića, od broja 125 i 134 do kraja ulice, Goranska, Žarka Zrenjanina, od broja 25 i 30 do kraja ulice, Desanke Maksimović, Drinska, Poljska i Podunavskog partizanskog odreda. Učenicima nižih razreda škola u Novoj Pazovi i Belegišu danas je Đorđe Vranješ, zamenik predsednika Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova, uručio 220 priručnika Pažljivkova pravila u saobraćaju. Vranješ je sa učenicima razgovarao o pravilima bezbednog saobraćaja, a u izjavi za radio televiziju Stara Pazova je rekao da će akcija biti sprovedena u svim školama u Staropazovačkoj opštini. Učenicima osmih razreda osnovne škole 23. oktobar u Golubincima juče su svečano uručena svedočanstva, vukove i posebne diplome. Ova generacija ima 40 malih maturanata, 15 učenika je osmogodišnje školovanje završilo sa odličnim uspehom, a 4 učenika su nosioci vukove diplome. Za đaka generacije izabrana je Mina Opačić, koja je pored knjige uručeni tablet računar, dok su Milica Đurić i Nikola Vujević, sportistkinja i sportista generacije, dobili na poklon sportske patike. Nakon kraćeg prigodnog programa i svečanosti koja je upriličena u holu škole, svršeni osnovci su organizovano krenuli do Stare Pazove, gde su u vili Atina proslavili matursko veče. Na opštinskoj smotri izvornog stvaralaštva odraslih u Staroj Pazovi nastupala su ženske pevačke grupe Skuda Janko Čmelik, ženska pevačka grupa i solista Kuda Branko Radičević iz Stare Pazove Milivoj Kovačević, muške pevačke grupe Kuda Slavko Gajin iz Vojke i Okuda Sveti Sava iz Nove Pazove i udruženje građana Sana iz Stare Pazove. Selektorka smotre, koreograf Dajana Kostić, pohvalila je izbor pesama grupa i solistu i prikaz običaja koji je izvelo udruženje građana Sana. Iako je ove godine bilo manje učesnika, kvalitet nije opao. Svi su se plasirali na zonsku smotru koja će biti održana krajem juna u Pećincima.
Izložbom crno-bele monotipije pod nazivom Likovna igra na ozbiljan način Milenko Hadžić, likovni umetnik i osnivač likovnog udruženja u Staroj Pazovi, obeležio je 40 godina rada. Žena, Big i konj, tri motiva koje prate Hadžićev rad od početka su i na ovim radovima. Izložbu je sinoć u galeriji Centra za kulturu otvorio Sava Stepanov, istoričar umetnosti i likovni kritičar iz Novog Sada. Izložba traje do 28. juna. Vreme sutra, prepodne pretežno sunčano i veoma toplo, posle podne i uveče sparno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljevinom. Duvaće je slab do umeren severozapadni vetar, posle podne i uveče u skretanju na južni. Minimalna temperatura oko 17, a maksimalna dnevna oko 30 stepena, kažu meteorolozi. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Više informacije možete pronaći i na našem web sajtu rtvstarapazova.rs. Hvala na pažnji.